Slavin brod polako, ali sigurno plovi ka mirnoj luci. Ekipa iz Istočnog Sarajeva slavila je na gostovanju kod Fenjeraša Omarske, koja i faktički već drugoligaš sa 2-0. Utakmica je bila puna tenzija, ali je sudija Mario Jelić uspio da privede kraju sa čak 8 žutih kartona. Slavija je imala više loptu u posjedu na početku utakmice, ali su domaći imali prvi priliku za postizanje pogotka. Posle kornera u 8. minutu Prečka je spasila goste, a potom i Sirćo dobro brani. Domaći su u 18. minutu tražili 11 terac. Sudija Jelić je pokazao da se igra dalje. Samo minut kasnije igrači Omarske traže i crveni karton za Arbinju posle ovog starta. Posle velike gužve i koškanja, sudija Jelić se zadovoljio žutim kartonom za igrača Slavije, te Andžića i kapitena domaćih Krecelja. I u ovoj situaciji fudbaleri Omarske su tražili prekršaj. Jelić i ovaj put nije upotrebio pištaljku. Slavija u vojstvo dolazi u 32. minutu. Brzi kontranapad gostiju, gol pretvara Daniel Erić. 7 minuta kasnije Slavija je duplirala svoju prednost. Ponovo jedan kontranapad u kojem se malo spetljao Govedarica, ali lopta dolazi do Dabića koji pogađa mrežu iza leđa Zgonjanina. Sudija Jelić u 42. minutu je pokazao na bijelu tačku u korist Omarske zbog igranja rukom jednog od fudbalera Slavije. Najstrožu kaznu izveo Kopanja, ali je njegovu namjeru prozreo Sirćo i odbranio udarac. U drugom dijelu Slavija je odlučila da čuva stečenu prednost i svoju priliku za eventualno povećanje rezultata traži iz kontranapada. U jednoj dobroj situaciji našao se Erić u 59. minutu kada je izabrao da šutira, a imao je i boljih rješenja. Zgonjanin brani njegov udarac. Mogla je i Omarska do gola samo 4 minute kasnije. Ognjen Jačimović sve je dobro uradio osim završnog udarca. Iz drugog dijela izdajemo još dvije prilike. Prvu bilježimo u 85. minutu, kada Kristijana Medića, da se upiše u listu strjelaca, onemogućava Prečka. U 87. minutu Zgonjanin sjajno interveniše i sprječava Arbinju da poveća prednost gostiju. Današnja utakmica je pokazala da i dalje mi imamo problem sa efikasnošću. Čestitke svima danas na jednoj korektnoj utakmici, čestitke Slavi na pobjedi, čestitke službenim licima na dobro obavljenom poslu i čestitke i mojim igračima, oni se bore koliko mogu i to je naša realnost. Idemo od svake utakmice do utakmice i svaki put hoću i želim da ponovim da smo napravili jedan korak bliže onom našem zajedničkom cilju, a to je opstanak u prvoj ligi Republike Srpske. Domaćinu želim da poželim brz povratak u prvu ligu Republike Srpske, zato što smatram da ovakvi lijepi uslovi i ovako mnogobrojna publika zaslužuju da gledaju prvoligaški fudbal. U sljedećem 33. kolu ekipa Omarske gostuje Alfa Modrići, a Slavija će na svom terenu dočekati Sutjesku iz Foče.